a podizanje optužnice protiv 4 člana referendumske komisije izazvalo je oštra reagovanja poslanika koji su oslobođeni optužbi. Odgovornost, kažu, ne smije pasti na članove komisije samo zato što nisu zaštićeni imunitetom. Sud Bosne i Hercegovine trebalo bi da odbije ovakvu nakaradnu optužnicu, kaže optuženi član referendumske komisije Milan Petković. Činjenica da je za optužnicu saznao iz medija i da ga o tome tužilaštvo nije ni obavijestilo, govori o ozbiljnosti te institucije, ali i njenim namjerama. Mi ćemo dokazati svoju nevinost. Sud je taj koji mora odlučiti. A ono što je sigurno jeste to da smo mi radili ispravno, da je odluka o referendumu bila zasnovana na Ustavu i na zakonu. I meni će biti zadovoljstvo da pred sudom Bosne i Hercegovine dokažem svoju nevinost, ali prije svega nevinost Republike Srpske u samom ovom procesu. Poslanici oslobođeni optužbi saglasni su da je razumljivo da njih kao poslanike sud ne može krivično goniti, ali da pravno i suštinski nema nikakve logike da krivično odgovaraju ljudi koji su izvršili odluku Narodne skupštine, ali ne i oni koji su je donijeli. Kada bi se koristilo prava, onda ovi ljudi ne mogu odgovarati. Onda moram odgovarati ja, kao njihov kolega koji sam bio član komisije, koliko i oni, jer oni nisu ništa više ni manje uradili nego ja. Čak što više, ja sam kao narodni poslanik učestvovao u donošenju odluka, oni nisu mogli. Ovakva odluka tužilaštva po meni očekivana. Sasvim je jasno da je čitav ovaj proces od samog početka bio politički motivisan. Po mom mišljenju pokazalo se i potpuno nepotreban. Žao mi je ovih kolega koji su optuženi, a vjerujem da će u konačnom i protiv njih odluka biti oslobađajuća. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić izjavio je da je sve što se događalo oko optužnice povodom referenduma u Srpskoj potpuno pogrešno, nepotrebno i samo će proizvoditi nepotrebne probleme u Bosni i Hercegovini. Potpredsjednik Narodne skupštine Srpske Nenad Stevandić kaže da je očigledno da se tužilaštvo Bosne i Hercegovine upetljalo u loše odluke i da pokušava da to na neki način ispravi. Primjetna je ogromna diskriminacija koju Ustavni sud uvodi, ona je vezana da obični građani nemaju nikakva prava, nego da prava imaju samo funkcioneri, što je za mene potpuno nerazumljivo i nepojmljivo. I još jedna vrsta političke diskriminacije koju tužilaštvo BiH sprovodi, a to je simptomatična činjenica da su se trudili da ne optuže nikoga iz Saveza za promjene. Starješine Vojske Republike Srpske smatraju da je na snazi novi talas antisrpske propagande. Bošnjačka politika teži unitarizaciji i ostvarivanju ratnih ciljeva. Zabranjuju nam proslavu dana Republike, ograničavaju obilježavanja dana vojske, kroje nam zakone kojima zabranjuju negiranje genocida. Referendum u Srpskoj je održan 25. septembra prošle godine. Više od 99% birača koji su izašli na izjašnjavanje glasalo je da 9. januar ostane Dan Republike Srpske.